Od sutra krećemo sa 20% povoljnim javnim prevozom za sve penzionere. Dakle, svaki penzioner koji sutra i svaki naredni mjesec na biletarnici nabavi i kupi mjesečnu kartu, ona je 20% povoljnija. Mi želimo da ljudi na svom novčaniku osjete šta znači grad bez kriminala, grad bez korupcije, grad bez nepotizma i grad koji štedi i to daje svojim građanima. Dobar dan! Kako ste? Sve dobro? Mogu li da preuzmem karte za ove divne ljude? Danas sam lično od sebe kao gradonačelnik svakom penzioneru koji je kupovao danas kartu, on je dobio potpuno besplatnu kartu. Šta radimo? Skupljamo pare, štedimo, ne damo kriminalcima da kradu i preusmjeravamo ljudima. To je ideja.